Predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Milan Tegeltija odlučio je da podnese disciplinske prijave kao i tužbe za klevetu protiv svih pojedinaca, medija, političara i kolega iz pravosudnih institucija zbog, kako je naveo, toga što su ga u prethodnom periodu optuživali za korupciju. Tegeltija se za taj korak odlučio nakon što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine pokrenulo istragu, odnosno status osumnjičenih su dobili Nermina Lešević, biznismen iz Velike Kladuše, i Marko Pan, inspektor SIPE iz Banja Luke, a sve je vezano za aferu potkivanje. Tegeltija je novinarima objasnio da to nije atak na slobodu medija, ali da niko, pa ni on, ni pojedinci, ni mediji ne mogu biti iznad zakona i da je to učinio kao građanin i pozvao se na zakonom garantovana prava. Slušamo njegovu izjavu. Nemam namjeru da suzbijam pravo na javnu riječ. Naravno da svi novinari imaju pravo da kritikuju, da se osvrću na rad pravosudnih institucija, to je potpuno dozvoljeno. Međutim, onda kada se u obavljanju svih svojih poslova izađe izvan okvira dozvoljenog i uđe u domen klevete ili eventualnog izvršenja krivičnog dijela, tada više ni novinari nisu izvan zakona. Na ovom posljednjem danu sjednice Visokog sudskog i tužilačkog savjeta članovi su razmatrali imenovanja sudija i tužilaca u Republici Srpskoj, ali i pismo koje su VSTS-u poslale delegacije Evropske unije, OSCE i ambasada Sjedinjenih Američkih Država, a u kome se između ostalog ukazuje na probleme u radu pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini. VSTS je pripremio odgovor na ovo pismo, ali su o tome razmatrali iz zatvorenih vrata. Toliko u ovom javljanju. Studio.